Prethodna sezona u Premier ligi Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci kao i nastupi na Euroligi u rezultatskom smislu za Skiso Sinovi Bosne bila izuzetno uspješna. Kako bi ponovili ili napravili bolje rezultate u novoj sezoni, Sinovi Bosne su započeli pripreme na vrijeme. Sinoć je održana prozivka igrača i prvi trening u Lukavačkoj sportskoj dvorani. Treneru Fahrudinu Muharemoviću odazvali su se svi trenutno raspoloživi igrači, oni iz prethodne sezone, ali je tu i nekoliko novih imena, pojačanja iz drugih klubova te onih koji tek počinju da se bave sljedećom odbojkom. U svakom slučaju mi smo počeli u avgustu mjesecu, iako ove temperature nisu baš povoljne za to, ali evo turnir koji očekujemo 9. i 10. septembra ovdje u Lukavcu, sada 10. i 11. septembra u Lukavcu, memorialni turnir Edin Ibraković, počeli smo jednostavno sa tim pripremama, evo da se pripremi za taj turnir i naravno da nastavimo pripreme za početak nove sezone. U svakom slučaju propet ćemo sve kako to izgleda za ovaj turnir, ćemo se pripremati ono što kaže namjenski baš tako, a onda ćemo vjerovatno u onom sljedećem periodu raditi po etapama onako kako to bude zahtijevala ekipa da se priprema i uglavnom sprovest ćemo, mislim da te pripreme ćemo sprovesti onako kako smo namjeli završiti, da ćemo biti spremni da dočekamo novu sezonu, novi izazov. U svakom slučaju svako želi što više pobjeda, što više da se primaknemo ekipama iz Saraje, Fantomima i Speedu. Mi smo ove godine igrali jednu dobru partiju, mi smo jedina ekipa koja je uspjela državnom prvaku Fantomima uzeti dva seta, recimo uzmat bodove. I prvi put i drugi put, znači oba dvije utakmice oni nas nisu toliko nadigrali. I evo, jednostavno izlazak ponovno na evropsku scenu. Evo, Evropska asocijacija za sljedeći odmah je objavila tabelu na kojoj su Sinovi Bosni na toj nekoj tabeli drugo plasirani, odmah posle Fantoma, tamo je 19 ekipa koji su zabilježili već učešće u tim evropskim kupovima u prošle dvije godine, znači 23. a 22. I Sinovi Bosni dosta visokog stoji iza Fantoma, slobno sa 453 boda, čini mi se. Tako kad pogledamo tamo imena poput Spida, Drezdena, Leverkusena, mi smo prezadovoljni sa tim uspjehom i normalno evo očekujem ponovo jedan takav rezultat koji će nam dati šansu da izlazimo ponovo u Europu i da pravimo evropski rezultat. Odlična uvertira za početak nove sezone u Premier ligi Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci bit će Memorial Edin Ibraković, turnir koji se igra i u povodu dana grada Lukavac. Turnir se igra 9. i 10. septembra uz učešće reprezentacija Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije te ekipa Jedinstvo Boće iz Brčkog, Oki Živinice, Skiso Breza 304, SD Neretva Mostar i naravno domaćin Skiso Sinovi Bosne. Kapiten reprezentacije BiH i Lukavačkih Sinova Bosne Ermin Jusufović optimista je pred start sezone u Premier ligi uz uvjerenje da će i memorialni turnir proteći u dobroj organizaciji i kvalitetnoj odbojci. Negdje čini mi se oko 20. oktobra počinje takmičenje u Premier ligi. Kada su u pitanju naše ambicije, mi se iskreno nadamo da će dogod se još određeni pomaci kada je u pitanju naša igra, da ćemo se još malo približiti Speedu i Fantomima u nekom zenitu motivacije naše ekipe. Mi smo pokazali da možemo i sa njima igrati ravnopravno. Evo, nadamo se da ćemo ove godine biti još bliže, zašto ne izraziti neku želju da možda u nekoj utakmici protiv njih u prvenstvu možemo ostvariti neku pobjedu. I evo, iskreno se nadam da će sve ovo nabrojano proteći u najboljem redu, da će naši sugrađani propratiti sve ovo, ali evo, ja još jednom koristim priliku da se i zahvalim svima na podršci. Mi zaista uživamo jedan veliki respekt ovdje u našoj sredini, veliku podršku od komplet javnosti. Kad je u pitanju Lukavac, imamo i značajnu podršku privrednih subjekata i grada Lukavac na čelu sa gradonačelnikom Edinom Delićem. Za ovaj turnir nam je također pomogla i vlada Tuzlanskog kantona i određenim dijelom Federalno ministarstvo kulture i sporta. Ali evo, ja ću iskoristiti priliku ako može da pozovem sve privredne subjekte koji još nisu da podrže naš klub u nastojanju da iz našeg Lukavca pošaljemo što bolju sliku, da obezbedimo što bolje uslove ovim našim ekipama. Do početka 28. međunarodnog memorialnog turnira u sljedećoj odbojci Edin Ibraković 2023. Odbojkaši Sinova Bosne odradit će desetak treninga u sportskoj dvorani Lukavcu te u sali osnovne škole Prokosovići. Po okončanju turnira trenažni proces se nastavlja sve do druge polovine oktobra, odnosno do početka takmičenja u Premier ligi Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci i to u ovoj novoj sezoni 2023. 2024. godina.